Dobroveče, moje ime je Jelena Dračev i pratite vesti. Pripadnik Vojske Srbije, pukovnik VS, priveden je u akciji Vojne policije, Vojno-bezbednostne agencije i MUP-a. Saslušano više osoba zbog sumnje da su izvršile krivična dela, trgovina uticajem i zloupotreba službenog položaja. Vojna policija u saradnji sa Vojno-bezbednostnom agencijom, Ministarstva odbrane i MUP-om sprovela policijsku akciju tokom koje je saslušano više lica zbog osnovane sumnje da su izvršila krivična dela, trgovina uticajem i zloupotreba službenog položaja, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Akcija je sprovedena po nalozima nadležnih tužilaštva u Beogradu i Novom Sadu. Nakon višemesečnog angažovanja i prikupljena dokaza, priveden je pripadnik Vojske Srbije, pukovnik VS, kome je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti sproveden nadležnom tužiocu. Na sednici predsedništva Srpske napredne stranke odlučeno da se beogradski izbori održe bez vanrednih parlamentarnih izbora, rekao je predsednik te stranke Aleksandar Vučić. Srpska napredna stranka će se svom snagom, odlučnošću i hrabrošću boriti za pobedu na izborima za Beograd, koji će biti u martu, istakao je Vučić. Vučić je u obraćanju novinarima posle sednice rekao da je zahvalan vrhu stranke što je gotovo jednoglasno sa dva glasa protiv prihvatio njegov stav da je državni nacionalni interes važniji od stranačkog. Za razvojne projekte lokalnih samouprava ove godine država je planirala 320 miliona dinara, 32 puta više novca nego protekle. Kraj meseca biće raspisan javni poziv lokalnim samoupravama da se prijave i predlože projekte kojima nameravaju da poprave život svojih sugrađana. Za 320 miliona borit će se oko 170 opština i gradova. Državna revizorska institucija utvrdila je da oko 110.000 radnika koji su zaposleni u državnim institucijama i imaju beneficirani radni staž, čak 65.000 njih je tu beneficiju ostvarilo na osnovu sporih kriterijuma. Samo zbog toga što su zaposleni u Ministarstvu unutrašnjih poslova, Ministarstvu odbrane, Poreskoj upravi, zavodima, a rade kao administrativni i tehnički radnici, šalterski radnici, PR-ovi, komercijalisti. Oni ostvaruju pravo na staž kao i njihove kolege policajci, pripadnici specijalnih jedinica, vojnici, čuvari u zatvorima, rudari. Vrhovni državni revizor Svetlana Toma Anokić kaže da je država ukupno za beneficije godišnje daje oko 4 milijarde dinara, od čega je 59% tog novca pod znakom pitanja. Zbog utvrđenih nepravilnosti, kaže Toma Anokić, državna revizorska institucija je dala rok državnim organima od 90 dana da izrade jasnu metodologiju po kojoj njihovi zaposleni ostvaruju pravo na dopunski staž. Već treću godinu za redom u osnovnoj školi u Vojki organizuje akciju prikupljanja elektronskog i električnog otpada. Akcija ima za cilj razvijanje ekološke svesti, na čemu se ovoj obrazovnoj ustanovi radi neprestano. Ideja je celogodišnjih aktivnosti u okviru projekta za čistije i zelenije škole u Vojvodini. Iskustva iz prethodnih godina su dobra jer je bilo prikupljeno oko 700 kg otpada, a za dobijena sredstva od prodaje opremljeni su pojedini kabineti i kupljen potreban potrošni materijal za nastavu. Akcija prikupljanja elektronskog i električnog otpada u vojačkoj školi će trajati do kraja februara, a uporedo se organizuje prikupljanje čepova i limenki. Sutra će u Novoj Pazovi biti održano veče duhovne i svetovne muzike. Nastupit će hor kvintet Nokturno iz Beograda, čiji je član i Boris Babi, koperski pevač iz Stare Pazove. Kvintet Nokturno će nastupiti pod rukovodstvom dirigenta Đorđa Stankovića, a za ovaj božićni koncert spremili su pravoslavne crkvene i obradu narodnih svetovnih pesama, koje će izvesti akapela. Koncert počinje u 19:30 u pozorišnoj sali, a ulaz je slobodan. Elektrodistribucija je najavila radove na mreži za sutra, u Novim Banovcima, kada će celo selo ostati bez struje u periodu 10 do 11 časova. Usled loših vremenskih uslova, radovi se odlažu. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove nisu uspjele da se plasiraju osminu finala Kupa CEV, pošto su u drugoj utakmici poražene od Minčanke Minsk u Belorusiji sa 3-0 u setovima. Ekipa iz Belorusije dobila i prvi meč pre manje od mjesec dana u Staroj Pazovi sa 3-1 i našla se među 16 najboljih ekipa u Kupu CEV. Jedinstvu sada ostaje samo borba u domaćem prvenstvu, gde ih narednog vikenda očekuje nastavak takmičenja, a u ponedeljak će igrati u Rumi derbi protiv Vizure.
Vreme sutra oblačno i kišovito, jutarnja temperatura 5 stepeni, maksimalna dnevna 7 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo ovo izdanje vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!